Pa dobro, ne možemo da dođemo nepozvani, to je prvo, ali u suštini zbog situacije sa COVID-om mislim da su te aktivnosti i bilateralne i multilateralne bile malo ograničene. Međutim, bili smo u zvaničnoj posjeti BiH, bio sam u zvaničnoj posjeti Albaniji prije dvije nedelje i nadam se da ću brzo doći u zvaničnoj posjeti Beogradu sa velikim zadovoljstvom. Dakle, samo zavisi od poziva koji treba da dođe u Beograd. Pa nadam se da ni to neće, zaista mislim da ni to neće biti problem. Isto tako, kolege iz Srbije su više nego dobrodošli u Crnoj Gori. Evo, mi u prethodna dva mjeseca naročito svedočimo malo pojačanim tenzijama na relaciji Beograd-Podgorica i stiče se utisak da su čak ti odnosi lošiji nego u vreme vlasti Mila Đukanovića. Zbog čega je to tako? Pa stvorio se određeni gap, meni je žao, s obzirom da sam mislio da u onom trenutku kada je Republika Srbija pomogla sa vakcinama Crnoj Gori, to nije bio prvi put da nešto pomaže, mislim, govorim istorijski, da je trebala da bude prekretnica u nekom pozitivnom smislu, međutim nije se desilo. Neki politički događaji koji su bili u Crnoj Gori izazvali su mnogo veću pažnju u Srbiji, ja zaista mislim iz neopravdanih razloga, govorim i o smjeni ministra pravde, ali i usvajanju rezolucije o Srebrenici i malo se i temeljnog ugovora, tako da mislim da se bez potrebe stvorila neka negativna energija i da sada treba stvari da izokrenemo. Ne mislim ja da je ova vlada neprijateljska prema bilo kome, niti da ima te relacije koje su možda neke prethodne vlasti u Crnoj Gori imale, koje su se ticale nekih drugih privatnih interesa i tako dalje. Mi smo tu da razvijamo političku, ekonomsku, kulturnu saradnju i da zaista damo jedan novi impuls ukupnim regionalnim prilikama. Vodimo pacifističku politiku i na tome treba da istrajemo. A koliko, recimo, na te odnose utiče, na primjer, izjava ministra unutrašnjih poslova Srbije, Aleksandra Vulina, kad kaže da Srbija treba da radi na stvaranju srpskog sveta? Je li to korak unazad? Više puta sam kritikovao takve vrste izjava. Bojim se da im dajemo previše značaja. Iako one jesu ovako, djeluju zaista opasno, ali bojim se da i mi kad pridamo nečemu neozbiljnom veliki značaj, onda to zaista dobija neke obrise mnogo veće nego što jest. Ne treba nama srpski svet, nama treba evropski svijet, to treba i građanima Srbije. Ja sam siguran da ogromna većina građana Srbije za to navija. Nama trebaju bolji uslovi života, veća ekonomska aktiva cijelog regiona, svih zemalja, pomirenje, dobre vibracije, dobri odnosi. Ja ih zaista osjećam u ovoj turističkoj sezoni gdje je ogroman, enorman broj građana Republike Srbije trenutno na Crnogorskom primorju i to je samo dokaz da su građani ispred politike. Da političari bi trebalo malo više da prate građane. To sad se čini mi se da je bilo suprotno i to nije dalo rezultat. Možda bi sad trebalo mi malo više da se ugledamo na obične građane koji sve što žele jeste da imaju određeni vid slobode i da uživaju sa svojim prijateljima, komšijama, naravno i sa porodicama i da stvaraju dobru relaciju među njima, a ne da šalju neke otrovne stemrice. Vi ste i u nekoliko navrata i tokom našeg prošlog intervjua to rekli, da bi isporučivanje Svetozara Marovića bio taj dobar signal i korak napred u odnosima. A baš ste mi prošli put i rekli da vama nije jasno zbog čega Srbija odbija da ga isporuči. Je li vam posle ovog vremena nekog postalo to jasno? Pa i dalje mi nije jasno, osim što se u međuvremenu desila jedna stvar, a to je da njemu ističe taj rok u kome je mogao da odgovara polako, ali sigurno mu taj rok ističe. I sada sve dobije jednu novu dimenziju. Možda i zbog toga i trebao da ostane tamo. U svakom slučaju, ja i dalje stojim na stanovištu da bi bilo jako dobro za pravdu, za ovo čime se konkretno bavi ovaj kabinet, za borbu protiv organizovanog kriminala, za nešto što je jako aktualno i u Srbiji, da se Svetozar Marović izruči Crnoj Gori. On je ovdje pravio enormnu štetu, vjerovatno i u drugim mjestima, ali ovdje je zaista ovoj zemlji nanio velike finansijske probleme i kao takav treba da odgovara. Svaki vid zaštite ne podrazumijeva to samo fizičku zaštitu, to podrazumijeva da on jednostavno se komotno osjeća u drugoj državi, a da na neki način obezvređuje državne organe
državne organe Crne Gore i ono što je naša neka relacija vezano za ovakve slučaje, odnosno da bi sad da ne dođemo u neku negativnu situaciju u kojoj možemo doći da sada se mi prema nekom vašem državljaninu koji je vama napravio neku veliku štetu ponašamo na sličan način. Ja mislim da je to generalno loša poruka i dalje smatram da ona nema uporište u logici, a šta je pozadina te priče može samo politički da se promatra dok se neke činjenice ne utvrde. Evo ja ću vas pitati opet to što se tiče Srbije, tu je već nekoliko dana glavna tema Veljko Belivuk i njegov kriminalni kran. U međuvremenu mi smo videli i neke detalje vezano za istragu protiv Belivuka i delovanje te njegove grupe, a objavljene su kod nas u Srbiji prilično uznemirujuće fotografije iz istrage. Da li crnogorska strana, odnosno policija, službe bezbednosti su imali, jeste imali vi neke operativne informacije o delovanju ove grupe? Jeste li vi bili na tragu, recimo, ovih informacija koje su imali srpske vlasti? Dakle, mi smo, vi znate da borba protiv organizovanog kriminala mora da se dešava u koordinaciji više službi i to se i dešava. I moram reći da kako u Srbiji, tako i u Crnoj Gori postoje neki značajni rezultati vezano za to. Konkretno u Crnoj Gori je poznat klan koji je bio blizak i Belivuku, to je Kavački klan. Mi smo uhapsili jednog od dvoje vođa Kavačkog klana, oni su trenutno u zatvoru u Spužu. Jedan dio je uspio da pobjegne uz pomoć sudstva, sudskih organa Crne Gore koji su i puštili na slobodu nakon što su uhapšeni navodno neodređivanjem pritvora i onda nismo mogli sve, cijelu grupu od 20 ljudi da vratimo u zatvor. To je veliki problem, međutim, aktivnosti koje se tiču organizovanih kriminalnih grupa treba pozdraviti. Treba zaista pozdraviti i mislim da je ta grupa značajno desetkovana. To nije jedina grupa organizovanog kriminala koja djeluje na ovim prostorima i koji ima veliki međunarodni uticaj. Ne djeluje ni samo ni u Srbiji, ni samo u Crnoj Gori. Vi imate situaciju da je 60 pripadnika Kavačkog klana uhapšeno u Sloveniji, koja je zemlja Evropske unije. Da smo imali isporučivanje iz Španije, dvojice Božovića koji su također u vrhu hijerarhije te grupacije, da je bilo hapšenje u Albaniji, da je bilo hapšenje na Malti, bilo je naravno i u Srbiji. Tako da pratim dešavanja vezano iza Belivuka, cijenim napore vaše policije u suzbijanju organizovanih kriminalnih grupa i volio bih da taj nivo saradnje povećamo na još veći nivo kako bi zaista svi imali samo jednu zajedničku poruku, a to je da ove države ovdje, ovog regiona, više nisu plodno tlo za razvijanje i dodatno osnaživanje organizovanih kriminalnih grupa, niti da smo mi sigurna luka za njih, već da smo zemlje koje su apsolutno neprijateljski odnose prema svima onima koji žele da rade kriminalne aktivnosti.